الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وافضل الصلاة والتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. زاهل بريباد الله غسبدارو svih svjetova koji nas je počastio da smo od onih koji traže znanje. A najveće znanje je zaista znati za Allaha, gospodara nebesa i zemlji. Salavat i selam njegovom poslaniku i miljeniku, pečatu svih vjerovjesnika Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, njegovu častnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Gospodara molimo da nas počasti da budemo od onih koji su iskreni, jer zaista je Allah u Kur'anu kazao da iskrenima šejtan neće moći nauditi. Gospodara molimo da nas počasti da budemo od onih kojima je mudrost darovana, jer Allah kaže da onaj kome je mudrost darovana, darovan je blagom neizmjernim, blagom koje je veće od dunjaluka. I gospodara molimo da nas počasti da budemo od onih koji su svjesni njega, koji su bogobojazni, jer Allah će jedino od onih koji su njega svjesni, mutekija, bogobojaznih robova njegovih, primiti dobra djela. Draga braćo i poštovane sestre, mi nastavljamo sa čitanjem hadisa iz zbirke Sahih imama Buharije, zbirke u kojoj on sakupio vjerodostojne hadise našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. S obzirom na ove okolnosti, još uvijek se ne okupljamo zvančno u većem skupu u našoj džami i našem mešćidu, ali ne želimo prekidati ono dobro koje smo pokrenuli, pa evo makar da kroz ovaj virtuelni način rada i djelovanja i druženja budemo zajedno. Molim Allaha dželešanuhu da, iako smo udaljeni fizički jedni od drugih, da srca naša budu blizu. A kazao sam i ranije mnogo puta, Allah je taj koji srca ujedini, u alefe bejne kulubihim. Kaže, Allah je srca njihovo ujedinio. Da kaže, lau anfakte ma fil ardi džami'a ma alefte bejne kulubihim. Kad bi ti čitav dunjalog potrošio da ujediniš srca nekih ljudi, ako Allah to neće, ne možeš ujediniti. Što će nam kazati iz ovoga ajeta? Poruka je, kad voliš nekoga radi gospodara, nema tog dunjalka koji se može između vas ispriječiti. Ali kada je između nekoga dunjalčka veza, ni radi gospodara, onda gospodar je taj koji u suštini ne daje ni jedinstvo u njihovim srcima. To je prividna veza, to je vještačka veza, to je prijateljstvo ili neka saradnja koja u suštini nije nešto što je realnost, nego to je prividna zabluda ili varka. I zato jedina istinska prava veza, istinsko pravo prijateljstvo, jeste kada je uspostavljeno na ljubav ima Allaha dželešanu. Ja volim tebe i ti voliš mene. Bračni drugovi kada ulaze u brak, mladići djevojke, sa ciljem da dođu do Allahovog zadovoljstva. Ako to nema, to se ne može nikakvim dunjalkom, nikakvim novcem se to nadoknaditi ne može. I zato molim gospodara da nas čuva, da ujedini naša srca na ljubav prema njemu. Zaista glavni smislovi naših halki jeste da se odgajamo na sunnetu i na vrijednostima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Razmišljao sam puno o tome kako je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, puno puta smo to kazali, kako je on predvodnik čestitih, bogobojaznih, ali rijetko kažemo predvodnik sretnih ljudi. Rijetko to kažemo. A najsretniji ljudi su oni koji za Allaha znaju, predvodnik bogobojaznih, predvodnik oni koji se voli radi Allaha, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ali predvodnik sretnih je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Zato što u našoj percepciji postoji razumijevanje da sretan je onaj ko nikad ne plače, sretan je onaj ko nikad ne tuguje, sretan je onaj kome zulum ne čini, sretan je onaj kome sve na dunjalku ide. To nije tačno. Nema čovjeka na dunjalku da nešto ne devera. Nema insana koji neku teškoću ne prolazi. Neko na ovaj, neko na onaj način. Jer ovo je kuća iskušenja. Allah je dao da je dunjaluk kuća iskušenja. A onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem predvodnik sretnih, zato što on je nama pokazao svojim primjerom i svojim načinom života da nije sretan onaj ko nema iskušenja, problema, ko nikada ne tuguje, ko nekada i ne zaplače. On je i tugovao i zaplakao bi, teškoću bi doživio. Od njegove četiri kćerke, tri su prije njega preselile. Pogledajte tih iskušenja. Njegove su drugove ashabe ubijali pred njegovim očima. Njegovo su mu barek lice raskrvarili. Njega su potvorili da je onaj koji je lažo, koji je pjesnik, koji je lud. Dakle, nema kakve iskušenja nije doživio.
ali je bio predvodnik sretnih. Zašto? Zato što dok je živio kroz dunjalučki život i uspostavljao vrijednosti koje, sa kojim ga Allah poslao, uvijek je imao srce koje je za Allaha znalo. I zato ne dolazi sreća s nečim izvana, nego sreća dolazi kada se u srcu čuva veza sa onim koji sreću daje. Smisao svega je kuranski ajet po pitanju sreće: Ela bi zikri lahi tatme innul kulub. Srca se smiruju kad se Allah spomene. I zato kad to imamo na umu, onda ćemo razumjeti lakše, dakle, da ovaj dunjalički život je pun izazova. I zato jedan ajet kuranski koji hoću da podsjetim i sebe i vas koji gledate i slušate ovu našu halku, jeste nešto što je izuzetno bitno da naučim iz života poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A to kažem, dolazimo ovdje da se odgajamo na tim vrijednostima. Kaže gospodar: fe inne ma ala usri yusran. Zaista sa teškoćom dolazi olakšanje. U ovom ajetu Kur'ana teškoća je došla sa određenim članom, jer svaki čovjek zna šta ga muči. A riječ lahkoća, jusr, je došla bez određenog člana, neodređeno. Fe inne ma'al usri jusran. Sa teškoćom dolazi olakšanje. Teškoća je sa određenim članom jer zna šta te muči. A lahkoća, olakšanje je bez određenog člana jer ne znaš kako će ti gospodar olakšati. A onda gospodar opet ovaj ajet ponavlja: fa inne ma'al usri yusra, inne ma'al usri yusran. Kao da Allah drugi put kaže: vjerujte gospodaru svome. Ako ste upali u teškoću, u problem, u iskušenje, sigurno će gospodar dati olakšanje odakle se ne nadate. Najbolji primjer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Zato evo podsjećam zašto čuvamo ovu halku, zašto čuvamo da čitamo hadise iako se ne možemo okupiti. Zato što vrijednosti koje možemo da naučimo iz sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem jesu vrijednosti koje jedino istinskoj sreći vode. Sve mimo toga jeste privid neke sreće ili kratkotrajno neko uživanje koje ne donosi zadovoljstvo duše, koje će čovjeku dati čvrstoću na pravom putu. Zato molim Allaha da nas na tom putu pomogne, da nam olakša, da nas učvrsti i da ko Bog da budemo od onih koji istinski vole i slijede poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mi ćemo po našem adetu i običaju da proučimo Fatihu ili dovu pred dušu imama Buharije, u hadijsku zbirku čitamo ridan lillahi ta'ala al-Fatiha. Došli smo do 828. hadisa, Kitabul Ezan, knjiga koja govori o Ezanu, poglavlje isto kao prošli put, onome što se odnosno kako se postavljaju i sjedi na tešehudu, na sjedenju namazu. Pa ovaj hadis, da ga pročitamo, glasi ovako: وحدثنا ليس عن يزيد بن أبي حبيب ويزيد بن محمد عن محمد بن عمر بن حلحلة عن محمد بن عمر بن عطاء. Prenosi se dakle od Lejsa, koji prenosi od Jezida ibn Ebu Habiba, od Jezida ibn Muhammeda, od Muhammeda ibn Amr ibn Halhali, a ono od bin Muhammeda ibn Amra ibn Ata'a, dakle ovo je sened imama Buharije, ennehu kane džalisen, da je sjedio, ovaj posljednji kojeg spominje ovdje u lancu prenosilaca imam Buharija, dakle Muhammed ibn Amr ibn Ata'a, je sjedio ma'a neferin min ashabin nebiji sallallahu alaihi wa sallam, fe zekerna salaten nebiji. Subhanallah. Kaže da je sjedio sam sa skupinom ljudi ashaba poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa smo se, kaže, prisjećali namaza Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Prije nego što uđemo dalje u hadis ovdje za razmišljanje. Prvo, ova riječ ashabu nebi. Ima predaja vjerodostojna koju smo često citirali kad Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Ahbabi, ahbabi, poželio sam moje ahbabe." Kaže ashab: zar mi nismo tvoji ahbabi? Kaže: vi ste moji ashabi, vi se družite sa mnom. Pa kaže: ko su tvoji ahbabi? Kaže: to su oni koji će doći posle mene. Dali bi svoj imetak i svoju porodicu samo da me jedan trenutak vidi. Sve bi dali što imaju od dunjalka samo da sa mnom budu. E sad pogledajte, ovaj hadis je poznat, vjerodostojan. Gledajte Rasulullahu sallallahu alejhi ve sellem, ljubav prema njegovom ummetu. A onda preispitaj svoje srce, i ja i ti. Ima li truna ove ljubavi, truna ovog damara čežnje za poslanikom sallallahu alejhi ve sellem? Šta bi mi dali za njega, za njegov sunnet, za vrijednosti koje on poziva? A kaže Resulullah: moji su ahbabi oni koji me nisu vidjeli očima, ali vjeruju u mene i sav bi dunjaluk dali, i porodicu svoju i metak, da me, kaže, vide na jedan trenutak. I onda kad znaš za ove hadise, preispituješ se, subhanallah, da li uopšte koračam putem poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ashabi, dakle poslanika sallallahu alejhi ve sellem, su sjedili i sad kaže jedan od njih ovdje, dakle ovaj koji prenosi predaju, pa smo se sjetili namaza Božjeg poslanika. Ono o čemu razmišljaš sa svojim društvom, o čemu pričaš, o čemu razmišljaš u samoći, to si ti. Ono kako vrijeme provodiš kada si sam, ono, da kažem, profil koje pratiš na Instagramu, na Facebooku, knjige koje čitaš kada treba da literaturu čitaš, sve što te, to si ti.
stanje tvoje duše pojašnjava i jasno oslikava ono što provodiš vrijeme u samoći, u razmišljanju i tako dalje. I sada ovdje se spominje, dakle, da ovaj tabin kari sjedili smo sa ashabima i sjetili smo se namaza poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Gledam neki dan snimak, otvorili se džamije u jednoj od arapskih zemalja nakon ove pandemije i sada jedan insan, radost njegova je što može da uđe u džamiju. Trči, snimio se onako iskreno, vidiš da iskreno raduje se, kaže hvala Allahu, džamija se otvorila, trči u džamiju, otvorila se da klanja akšam namaz, srce njegovo radosno što se džamija otvorila. Imate s druge strane ljudi koji su se obradovali što se kafana otvorila, što se kladionca otvorila, što je neki disko klub gdje se čini haram ili nemoral otvorio, imaju priliku da svako vrijeme u samoći provodi shodno halu svoga srca. I zato kad hoćete da vidite u kom pravcu ide vaš čitav život, vaša sudbina na ahiretu, pogledajte o čemu razmišljate u samoći, pogledajte o čemu pričate sa svojim ahbabima drugima i s kakvim se ljudima družite na kraju krajeva. I zato kažu, sjetili smo se namaza poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zato smo kazali puno puta, u predajama se navodi da ima čaršija u džernetu gdje će se vjernici sjećati. Vjernici će se sjećati s trenutaka koje su zajedno na dunjalku proveli, spominjući Allaha uzvišenog, pa će kazati, možda nam je Allah zbog ovoga naše grijehe oprostio, možda nas je Allah zbog ovoga u džernet uveo. Čuvajmo momente, braćo i sestre, momente na koje ćemo biti ponosni na sudnjem danu i bježimo od onih momenata i bježimo od onih trenutaka, situacija koji ćemo se stiditi na sudnjem danu, pa iako nam možda ti momenti, takve situacije donesu neku korist na dunjalku. Sjetili smo se namaza poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže dalje u hadisu, faqala Ebu Humejdin Esa'idiju, onda se javio, dakle, Ebu Humejd Esa'idi i kaže, ene kuntu ahfezakum li salati Rasulillahi sallallahu alaihi sallam. Kaže, ja najbolje od vas sviju, sjedi sa tabinima, kaže, ja najbolje od vas znam kakav je bio namaz poslanika sallallahu alaihi sallam. Jer naravno, kaže, ra'eituhu idha keber, vidio sam ga kad donosi tekbir, kad ulazi u namaz. Ovdje je jedan isto detalj, važno za omladinu posebno, koja se bori da u ovom društvu uspije nešto. Kad vidiš da nešto znaš, a ima ljudi oko tebe koji se guraju na način ne da sposobnostima dođu do toga, nego zato što nekim drugim nemoralnim stvarima ili nekim drugim metodama koje nisu izrazito znak njihove sposobnosti u smislu vrijednosti, vještina, hoće da dođu na poziciju. Imaš obavezu prema Kur'anu da uđeš na to mjesto. Imaš obavezu da se uhvatiš u koštac i da kažeš, ja to najbolje znam. Sjedi ashab sa tabinima, počnu govoriti o namazu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, ja vas volim, poštujem, ali ja to najbolje znam. Ja se sjećam toga jer sam ga gledao svojim očima kad u namaz ulazi. I zato imate u Kur'an princip kad je Jusuf alejhi selam, taj čestiti Allahu poslanik, sin plemenitog, unuk plemenitog, vidio da su oko onoga vladara nesposobni ljudi oko njega. Oni ih pita za tumačenje sna. Oni kažu, kalu azgathu ahlam, i kaže, brkanih li snova. Uama nahnu bi te'wili lahlami bi alimin. Kaže, mi ne znamo tumači snove. Savjetnici kralja dobivaju zadatak da protumače san. Oni priznaju da ne znaju. Jusuf, alaih selam, vidi da oni to ne mogu da protumače. Vidi da ne znaju da vode procese. Vidi da su nesposobni u bilo kom smislu. Šta Jusuf, alaih selam, nakon toga, u jednom trenutku kad mu se pruža prilika, šta kaže? Iđalni ala hazaini lard. Postavi me, o vladaru, da ti ja vodim riznice tvoje, da ja vodim tvoje procese. Zato što kaže, imam dvije osobine. Inni hafizun alim. Ja sam pouzan, čestit, ja znam posao. Jusuf alejhi selam kroz ovaj primjer, Kur'an nas podučava kroz primjer Jusuf alejhi selama, kad vidite u jednom društvu da su dominantni ljudi koji se pitaju, a nisu sposobni da upravljaju tim procesima, imaš obavezu prema teksta Kur'ana da uđeš u te procese, da pokušaš da popraviš, da mijenjaš. Koliko ti Allah otvori. Koje su dvije ključne osobine da bi imao kredibilitet da pričaš o bilo kakvoj pozitivnoj promjeni? Hafizun alim. Dakle, poštenje, pouzdanje, čestitost i znanje. I gledajte, kao da gospodar ovdje na prvo mjesto stavlja hafizun alim. Prvo govori, ja sam pošten, moralan sam, neću slagat, neću ukrast, priznaću da nešto i ne znam, ali sam pošten, stalo mi je da ovo razvija se, da ovo raste. I druga osobina, alim, znanje. Kao da Allah nam kaže, važnije je da je insan pošten i da ima, da kažem, pravilnu, moralnu osnovu na kojoj je on odgojen. Jer ako je pošten, čestit i fin, on će vremenom i naučiti neko znanje. A šta mu vredi znanje ako nema čestitosti prije toga?
Gospodar nam pojašnjava kroz Kur'an Kerim kako da se mi ophodimo prema procesima u našem društvu. I dakle, javlja se Ebu Humejde Sa'idi i kaže, ja najbolje znam kako je izgledao namaz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Iz ovog je poruka, nemojte da se zbog svoje čestitosti, zbog svog stida, zbog svog morala, zbog svoje dobroti, zbog plementosti, kako su te roditelji učili, kako su te u školi učili, kako si iz Kur'ana i sunneta naučio, nemoj da te to udalji od toga da kažeš, ja ovo znam. Možemo se složiti, ja ovo znam, ja hoću ovo da radim, ja znam šta hoću, ja mogu ovaj proces da vodim. I to je ono što često dobrim ljudima fali. Zato svijet voli salihe, ali ne voli muslihe. Salih je insan u arapskom jeziku dobra osoba, čestita osoba. Čestit insan koji je dobar, koji radi dobra djela. I svaki čovjek voli dobrog čovjeka, manje i više. Ali ne voli svijet musliha, muslih je onaj ko hoće drugima da pomogne da budu dobri. Muslih onaj ko hoće da popravi stanje onih koji su u problemu da bi oni izašli na pravi put, a naravno to će podrazumijevati odmah da moraš nekome kazati to što radiš nije dobro, taj način kako ti si krenuo, taj put nije dobar. I zato uvijek će ljudi voljeti dobrog čovjeka koji ne govori puno, ali neće voljeti dobrog čovjeka koji pokušava da popravi stanje, zato što pogotovo dobrog čovjeka koji ima sposobnosti, koji hoće da doprinese i pomogne. Kaže: "Ra'aytu idha kabbara ja'ala yadayhi hidaa'a minkibayhi, wa idha raka'a amkana yadayhi min rukbatayhi thumma hasara dhahrahu." Vidio sam ga kada bi ulazio u namaz, pa bi kazao Allahu ekber. Pa podizao bi, kaže, ruke do svojih ramena. U ovoj se predaji navodi ovako, u drugim predajama se spominje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem znao dakle podizati ruke prilikom početnog tekbira do te mjere da bi dirao ušne resce svoje. Dakle, ispravno je jedno i drugo. Kod imama Buharije se spominje ova dakle predaja ovdje, da je podizao ruke do svojih ramena, pa kaže, kada bi išao na ruku, uhvatio bi se za svoja koljena, nakon toga bi, kaže, ispravio svoja leđa. Fa idha rafa ra'sahu istawa hatta ya'uda kullu faqarin makanahu. Pa kad bi se vratio sa rukua, kaže, svaka bi se kost njegovoj kičmenoj u kičmi njegovi, svaka kost, svaki pršljen bi se vratio u svoje mjesto, kako bi se ispravio nakon rukua. Dakle, vodit računa o pravilnosti svoga namaza u izvanjskoj formi. Fa idha sajada wada'a yadayhi ghayra muftarishin wala qabidihima. Pa kaže, kada bi otišao na sejdu, onda bi on, kaže, postavio ruke, ono što smo rekli, niti bi ih previše raširio, niti bi skupio u sebe. Govorili smo, dakle, ta neka sredina i neka mjera. وَاسْتَقْبَلَ بِأَطْرَافِ أَصَابِعِ رِجْلَيْهِ الْقِبْلَةِ. A sa svojim nogama, dok bi bio na seždi, prste bi okrenuo prema kibli. Dakle, to je ono, ne treba, dakle, pustiti da noge, kad insan ode na seždu, da mu lahore ili da noge podigne u nekom pogrešnom pravcu. Noge treba postaviti tako na seždi da prsti budu okrenuti prema u pravcu kibli. Fa idha jalasa fi rak'atayni jalasa ala rijlihi al-yusra. Pa kada bi sjedio, dakle, nakon završena prva dva rekata, on bi sjedio na svojoj lijevoj nozi, u anaslabel jumna, a podigao bi desnu, ono što smo prošli put kazali. Dakle, desna noga je neka forma oslonca, na lijevu nogu se naravno čitavo tijelo nasloni, a desna noga se uspravi. Wa idha jalasa fi rak'atil akhirati qaddama rijlahu al-yusra wa nasaba al-ukhra wa qa'ada ala maq'adatihi. Dakle, sjeo bi na način da bi svoju desnu nogu podigao i prste desne noge okrenuo prema kibli, a oslonio bi se na lijevu nogu čitavom težinom svoga tijela. Dakle, ovdje se hadis završava, opisuje se samo detaljno kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjedio na ruku, odnosno na kako je sjedio na tešehudu prilikom sjedinja na drugom ili četvrtom rekatu, odnosno prilikom prvog ili posljednjeg sjedinja. Ono što je bitno iz ovoga hadisa jeste da mi izvučemo suštinsku poruku, a to je da namaz kojeg su ashabi svjedočili do nas je prenesen vjerodostojnim putem. Kada ashabi govore o namazu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, oni govore o ovoj vanjskoj, izvanjskoj formi. Govore o tome kako namaz je izvana izgledao. I oni se sjećaju tog namaza detaljno. Zašto? Zato što ne možeš se ti nečega sjećati. I ne može nešto okupirati tvoju memoriju, tvoje srce i tvoj razum ako ti to ne voliš. Ako ti nije do toga stalo. Zašto se ashabi ovako detaljno sjećaju namaza? Zato što su uživali u trenucima namaza sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. I kad god vidite o čemu ljudi pričaju, to zapravo u njima se i nalazi. Neki su, kaže, ljudi došli kod jednog velikana i počeli da govore, kaže, ma mi ne volimo dunjaluk, nama nije do dunjaluka stalo. Ma to je nama nevažno, dunjaluk je nebitan. Ovaj kaže, lažite, da vam nije bitan, ne bi o njemu pričali. Dakle, ono što izađe iz tvoga srca više prestane biti tvoja okupacija. Osim naravno kada uđeš u neki projekat pa razmišljaš kako da to izneseš na najbolji mogući način. Ja bih zaista volio iz ovoga hadisa. Ovaj detaljni opis namaza od strane ashaba, poslanika sallallahu alejhi ve sellem, neka nam ukaže na važnost namaza kao procesa
koji nas odgaja do te mjere da mi moramo da shvatimo kroz namaz da je srce naše, pored našeg tijela, pored noge kako se postavi, pored ovog okretanja prema kibli, najvažniji dio namaza je srce okrenuti prema kibli. To smo stotinu puta kazali, a zašto? Zato što postoji hiljade ljudi koji s tijelom padaju Allahu na seždu, ali srce njihovo robuje nekom drugom. I to je problem kojeg mi imamo. I zato kad sjedniš na tešehud, znaš formu, znaš da trebaš da postaviš, da se osloniš na lijevu nogu, a da desna noga bude ono što ćeš da podupriješ, kako ćeš svoje tijelo da podupriješ i da okreneš prste prema kibli. To smo iz hadisa naučili. Ali bit toga da te onda dok sjediš na tom tešehudu i dok spominješ Allahu ime i dok učiš etehijatu i salavat, šehad, salavate, dok podižeš svoj kaži prst, znaš pred kim stojiš. Jedan od problema ummeta poslanika sallallahu alejhi ve sellem u današnje vrijeme jeste što mi tijelima svojim padamo pred Allahom na seždu, a srcima svojim smo mi negdje drugo daleko. Nekom drugom robujemo. To je izazov kojeg mi imamo. I zato ono što sam na početku kazao, Resulullah je najveća iskušenja imao, ali nema sretnijeg insana koji je zemaljskom kuglom hodio od Božijeg poslanika. Zašto? Zato što je ova forma njegovog namaza nije bila samo izvanska, nego bila je suštinska. Ja bih volio ovdje jedan primjer poznati iz historije islama. Zašto sad klanjamo? Uvijek se vraćam na to. Našem društvu lako je naučiti u jednoj minuti, u dvije minute kako se klanja namaz. Evo, ovo je forma, evo, hadis imate. Ovako se podižu ruke, ovako se uči na namazu, ovako se ide na seždu, ovako se ide na ruku. Šta je teško? Šta je ono što nam nedostaje zapravo? Ako klanjamo, evo, ako pričamo namazu, teško je da srce svoje natjeraš da Allah na seždu padne. Kad izađeš iz tog namaza, kad izađeš iz te džamije, to je proces koji zahtijeva vrijeme. To ono što je Rasulullah radio 23 godine svojim sugrađanima. Allah naređuje sruši kipove. Mogu, na početku misije, mogu je Muhammed a.s. doći u Kabu odmah, kao što je Ibrahim a.s. kao dječak srušio kipove. Ali nije bio smisao rušenja kipova taj fizički, nego sruši kipove u srcima ljudi, u njihovim dušama. Nemoj da se boje ljudi više nego gospodara ljudi. Nemoj da vjeruju da ljudi daju na faku nego gospodar nebesa i zemlje. Taj proces zahtjeva vrijeme. Takav namaz, kad ga ti i ja budemo imali, promijenit će društvo. Namaz u kojem srce moje padne Allahu na seždu. I zato ovdje, kada je Omer Muhtar, jedan velikan prije 100 godina u Libiji, se borio protiv okupatora italijanskog, koji je došao da svoj sistem vrijednosti uspostavi. I kaže, bilo je na hiljade nekih vojskovođa i na hiljade nekih vođa plemena koji su oni lako na neki način kupili, podkupili, dogovorili se sa njima da pričaju njihovu priču. Ponude mu nešto od pozicije, od dunjalka. Jednostavno, kad je došao Omer Muhtar da razgovara sa tim komandantima italijanske vojske, kaže, njemu su ponudili isto to, kaže, mi ti nudimo, kaže, da budeš miran, da imaš dobar život, da ti ništa ne nedostaje, da imaš slobodu, da imaš sigurnost, kaže, samo počni da govoriš u našu korist. Kaže, on ja to, kaže, ne pristajem na to. Pa kaže, jesi li, kaže, svjestan da ti je to greška? Kaže, zašto mislite da je greška? Pa kaže, ako to uradiš, možeš da rizikuješ svoj život. Pa kaže, moj život je u vlasti moga gospodara, nije u vašoj vlasti. Kaže, jel pristaješ, kaže, da potpišeš ovaj ugovor, da ćeš na neki način odustati od te ideje, da se boriš za neke vrijednosti, da svom narodu nudiš neku nadu u Kur'anu i sunnetu, u vezanju za Allah. Evo, mi smo tu došli. Ovaj čovjek, kaže, Omer Muhtar, kaže, ne pristajem na to. Kaže, nudim ti zadnji put, hoćeš li potpisati ovo? I će snositi posljedice, kaže Omer Muhtar, kaže, prst koji Allahu uzvišenom dnevno, više od 5 puta svjedoči, misli se na farzove, ali kaže, prst koji Allahu svakog dana na namazu svjedoči da nema Boga osim njega, nema Boga osim Allaha, ne može nikad tru neistine potpisati, I nakon toga suđenje, sudili su, kaže, manje, malo više od sat vremena. I naravno, završio je kao šehid, neko kome su uzeli život, ali gledajte, poruka je ostala, lekcija je ostala, dunjalog bi svakako prošao. Pitanje je samo da li robujem Allahu ili robujem dunjalku. Da li robujem ljudima ili gospodaru ljudi. I zato kad pričamo o namazu, o formi namaza, ona samo treba da nas podsjeti na ono što je suština. A suština namaza je da nas on odgoji. Namaz, taj koji klanjamo. I kad padamo Allah na seždu, da gospodar uzvišeni je jedini koji je dostojan da se bojimo njega. I da strahujemo da li će on biti zadovoljan sa mnom ili neće. Kada čovjek počne kalkulisati sa tim, da li su ljudi zadovoljni, a spreman je Allaha da rasrdi, taj čovjek ima problem i na dunjalku na ahiretu. I zato, braćo i sestre, mladići i djevojke, nama je potrebna generacija mladića i djevojaka, generacija zrelih, ozbiljnih ljudi, koji će srcima svojim biti lavovi koji se nikog osim Allaha ne boji. Problem našeg vremena je što mi tijelom padamo Allahu na seždu. Ali srca su naša isto kao janjeća, jagnjeća, ovčja srca.
Zašto ovca služi, subhanallah? Služi samo da se šiša ili da bude kurban. Allah kojem padaš na sreću ne traži od tebe da ikome robiš osim njemu. I onda kad tvoj moj namaz bude bio takav namaz, da me odgoji da se samo Allaha boji, da mi je najvažnije šta je njegovo zadovoljstvo. I kad to postane dominantno u našem društvu, Allah će dati bereket i na ovom, pa ako bude nagradu na budućem svijetu. Ali ne mogu živjeti dunjalički život i očekivati da idem putem prema džennetu i prema Allahu zadovoljstvu. I očekivati da na tom putu nikome se ne iskvarim, i očekivati da svoje principe pogazim, i očekivati da me svi vole, a da dođem do Allahovog zadovoljstva. Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, insan kojem nema ni jednog oraha u džepu ne možeš naći. Prije poslanstva, kad je došao sa misijom, postao kod mnogih najgori čovjek na svijetu. Zašto? Zato što je udarao na komoditet ljudi koji nisu htjeli da radi stvari kako treba. Koji nisu htjeli da žive za uzvišene vrijednosti. Ti i ja moramo odlučiti, stvoren sam za ahiret, ne za dunjaluk. Allah će da dunjaluk, on će doći, ali nisam za ovo stvoren. Srce moje ne može dunjalku da pripada. Ne mogu da mi krajnji cilj bude da se samo ljudima ne iskvarim da bi dobio neku zaradu. Da bi neki interes ostvario. Ne može vjernik tako da živi, koji iskreno Allah na seždu pada. I tijelom i srcem svojim. I zato ponavljam, molim gospodara da nas počasti i pomogne na tom putu. Ovom društvu, ovoj državi, ovom ummetu treba generacija lavova koji će se srcima svojim pred Allaha spustiti i poniziti. A ne generacija ljudi koji će klanjati namaz tijelom, koji će govoriti o Allahu jezikom, a srca njihova će biti poput srca nekoga ko se boji sjene svoje, a da ne kažem gospodara zaboravlja. Molim Allah da nas na tom putu pomogne da budemo od onih koji su istinski bogobojazni, istinski njega svjesni, da nas on učvrsti na pravom putu, da nas pomogne snagom svojom, da budemo od onih koji će on upotrijebiti na putu dobra. Insan živi na dunjalku život. Ima izbor samo između dvije stvari. Da se pokori Allahu ili da se pokori šeitanu. Da se pokori gospodaru ljudi ili da se pokori ljudima. Kada ti bude cilj da se pokoriš Allahu, Allah će te pomoći u borbi protiv šeitana. Kada ti bude cilj i važno u tvome srcu da se pokoriš gospodaru ljudi, on će te čuvati od ljudi koji ti spletke pravi. Zar ima poraza ako je Allah s tobom? Zar ima neuspjeha ako je Allah zadovoljan? Zar ima gubitka ako si kod Allaha dobio? Ja molim gospodara da nas na tom putu pomogne, da budemo od onih koji znaju da je Allahu zadovoljstvo cilj zbog kojeg treba insan sve pod noge da stavi. A kad bude tako živio, Allah će mu dunjalu pod noge staviti. Allah počasti nas svojim zadovoljstvom, jer ako ti budeš zadovoljan sa nama, bit će zadovoljni robovi tvoji. Amin. Rabbel alemin.